Direktor klinike za urologiju i nefrologiju, jedan je od mnogih ljekara koji su proteklog vikenda sa manjim pauzama radili skoro cijela tri dana. Čovjek kad se sve dobro završi i kad sve dobro prođe i ne gleda je li na vrijeme koje provodi za sve nas sama činjenica da smo radili prvu kadaveričnu transplantaciju u kliničkom centru Crne Gori i opšte u Crne Gori je naravno veliki uspjeh. Dio velikog tima je i direktor klinike za anesteziju i reanimaciju. Maksimalna organizacija da se što manje izgubi vremena U toku, u toku tih postupaka. Prvo, treba konstatovati moždanu smrt. Moždana smrt je uslov za, za eksplantaciju organa, znači moždana smrt se proglašava onog momenta kad klinički i paraklinički testovi pokažu moždanu smrt i od tog trenutka krene održavanje ostalih organa koji, se, koji će se transportirati, znači cijelog organizma. Kada počne priprema za uzimanje organa sa osobe koja je konstatovana možda na smrt, sve se odvija velikom brzinom. Što se tiče transporta transport organa iz Crne Gore u druge zemlje, prosto čovjek ne može da vjeruje kojom se tomu njevitom brzinom odvija. Prvo, ono što je najvažnije, mora da se ispoštuju sve proceduralne radnje nakon utvrzivanja, utvrzivanja možda smrti i dobijanja saglasnosti i svega toga. Recimo, srce u transportu ne smije biti duže od pet sati. Pet sati je Eh, jedan ma, eh, maksimum koji može za srce, za jetru i bubre, t, taj, to vrijeme je nešto, nešto duže ali najbolje je ovako kad se to radi na licu mjesta kao što je kod nas bio slučaj. Da li je srce u onom koferu za transport kucalo? Srce je funkcionisalo, nije u klasičnom smislu kucalo, ali je funkcionisalo. Bilo je perfundovano odgovorajućim rastvorima koji su za to predviđeni i održavano je praktično u funkciji, u funkciji kao da se nalazilo u organizmu. Članstvo u eurotransplantu znači da organe moramo davati, da bi ih mogli dobijati. Onoliko koliko budemo davali organa, toliko ćemo i dobijati. Ukoliko dajemo više, naši pacijenti će dobijati bodove i nalazi će se visoko na listama. I oni pacijenti koji nisu urgentni, koji nisu hitni, napravit će jedan veliki iskorak na listi eurotransplante i biti potencijalni ovaj, kandidati za mnogo bržu transplantaciju, nego ako ne dajete organ. Zato Kavarić poručuje građanima da budu donori jer se nikada ne zna šta se sve može desiti i na kraju kome vi ili ko bi vama mogao produžiti život.